Kada govorimo o kvalitetu jajnih ćelija kod pacijentke koje ulaze u postupak vantelesne oplodnje, ne postoji ni jedan test konkretan koji pacijentkinja može da dođe da uradi putem krvi ili na bilo koji drugi način koji će reći tačno vaša ćelija je kvalitetna, odnosno jajne ćelije su vam većinom kvalitetne, većinom nisu. Kod spermatozida postoji takozvani test DNK fragmentacije koji procentualno da procenu koliko spermatozoida ima u uzorku koji imaju narušen DNK. Kod jajnih ćelija to nemamo. Postoje testovi koje pacijentkinje rade iz krvi u postupku pripreme za vantelesnu. To su anti-Millerov hormon, takozvani AMH test, tako ga pacijentkinji znaju, i FSH test. To su dva pokazatelja i rezerve i kvaliteta jajnih ćelija. Kod pacijentkinja koji imaju nizak AMH, znači sve što je ispod 1 i često viđamo 0,1, 0,2, 0,01, to su pacijentkinje sa vrlo niskom rezervom jajnih ćelija i ukoliko je i FSH uz to visok, to je svakako pokazatelj i lošijeg kvaliteta jajnih ćelija. Znači, to je već nešto što njima pokazuje da one neće možda odgovoriti na stimulaciju kako bi odgovorila žene čiji AMH iznad 1 ili pacijentkinje koji imaju visok AMH. Znači, već ta neka očekivanja moraju biti realna kada oni ulaze u postupak vantelesne. Takođe, pacijentkinje sa visokim AMH, znači sve preko 5, to može da bude i 10, 11, 12, su pacijentke koji imaju jako visoku rezervu jajnih ćelija, takozvani policistični sindrom jajnika, i to su pacijentke koji će dobiti jako veliki broj jajnih ćelija u stimulaciji ili pak vrlo mali broj jajnih ćelija, opet zavisi od odgovora organizma na stimulaciju. Jako veliki broj jajnih ćelija će verovatno i da znači da će ona da ima jajne ćelije širokog spektra. Znači, mi kao embriolozi ćemo po čišćenju tih jajnih ćelija videti veliki broj jajnih ćelija koje nisu sjajnog kvaliteta. Šta to znači? Kada nakon pripreme i čišćenja jajnih ćelija i pripreme za oplodnju sednemo za mikroskop i pod velikim uveličanjem pogledamo te jajne ćelije, vidjet ćemo ćelije koje izgledaju, da kažemo, dobro, znači ćelije koje su lepog oblika, sa lepim polarnim telom, lepe, te da kažemo žute boje, a bit će mnogo ćelije koje su granulisane oplazme, defektnih polarnih tela, takozvane giant ćelije, to su ćelije koje su duplo veće od normalne jajne ćelije, to su jajne ćelije koje ne koristimo za oplodnju. Takođe, očekivanja što se tiče kvaliteta ćelija moraju biti realna kod pacijentkinja koje jesu starije životne dobi. Šta to znači? Ranije je bilo iznad 38 godina starosti, sada je već iznad 35. Na svake 2 godine iznad 35. jajne ćelije i rapidno, da kažemo, propadaju i njihov broj se rapidno smanjuje. Tako da pacijentkinje naravno ne treba da čekaju predugo da se ostvare kao majke, to je nešto na čega mi uvek apelujemo, da toga moraju biti svesne, jer kad kažemo i kvalitet ćelija, svakako tu mislimo i na kvalitet hromozoma koje ćelije nose. Ćelije su vrlo bitno kućište za razvoj embriona i vrlo su bitne u tom procesu, a sa godinama broj ćelija koje imamo, koje su i dalje genetski zdrave, opada. Kod žene u 40. godini, na primjer, od 10 jajnih ćelija očekuje se 1 do 2 koje će biti i dalje genetski zdrave. Sve ostale neće biti genetski zdrave, što znači da ne mogu ni da daju genetski zdrav embrion. Posao nas embriologa jeste da mehanički oplodimo jajnu ćeliju, znači da izaberemo najbolji spermatozoid. Tu se opet oslanjamo na morfologiju, odnosno na izgled tog spermatozoida, jer što je izgled lepši, da kažemo, očekujemo da će i DNK biti dobar, i da mehanički oplodimo ćeliju koja je dobijena u stimulaciji. Ne možemo da utičemo na to kakva je ćelija, kakvi su je hromozomi, kakav će embrion dati. Nažalost, po oplodnji tu neke te naše moći, da kažemo, opadaju i priroda preuzima neki svoj tok razvoja embriona. I naravno, ukoliko se dobije zdrav embrion i matrica ga prihvati, implantira se, rezultirat će u zdravoj trudnoći koja se potom nastavlja svojim tokom kao i trudnoća koja je začeta spontanim putem. Dan nakon aspiracije je moment kada embriolozi identifikuju sve jajne ćelije do kojih je došlo do oplodnje. Uspeh X je oplodnje, odnosno oplodnje koja se vrši putem igle, mehaničkim putem, jeste 70%. Znači, od 10 jajnih ćelija očekujemo da se bar 7 oplodi. Naravno, što je lošiji uzorak muškog partnera, desit će se naravno da će i procenat oplodnje biti niži. Identifikujemo oplođenu jajnu ćeliju, takozvani zigot. Nekada se desi da
opet podvlačim, jajna ćelija koja je dobijena i možda nije genetski u redu, a uspeli smo da je oplodimo, neće se dalje podeliti u embrion. Dolazi do takozvanog aresta, odnosno do potpunog zastoja razvoja čak i embriona. Nekada se desi naravno i da dobijemo embrion, ali ne rezultira u trudnoći. I to je ta neka prirodna selekcija koja je dalje zadržana u postupku vantelesne oplodnje i to jeste dobro, koliko je god teško za pacijentkinju da ostane bez transfera ili da ne ostane trudna. Ja uvek podlačim da je bolje da rodi zdravo dete iz treće vantelesne nego da nešto ne bude u redu iz te prve. Svakako je to onda lakše podneti negativnu betu nego gubitak u prvih 12 nedelja trudnoće. Posle identifikacije oplođenih jajnih ćelija, one se prebacuju u specijalizovan medijum za dalju kultivaciju embriona. Embrioni se kultivišu do 3. dana, takozvani clive stadijum, ili do stadijuma blastociste, odnosno do 5. dana. To isključivo zavisi od broja dobijenih embriona. Pacijenti se često već na konsultacijama dogovaraju da žele određen stadijum blastociste ili 3. dan ili određen broj embriona za transfer. Ne možemo se zaletati unapred, nismo stigli ni do aspiracija, već se dogovaramo o tome kakve imamo embrione. Znači, postupak vantelesne je korak po korak, moramo biti strpljivi i prepustiti u tom slučaju embriologu da na 2. danu od aspiracije, to je prvi dan kada vidimo embrione, odlučimo koliko ih ima, kakvog su kvaliteta i individualno prema tim pacijentima, odnosno pacijentkinji, odlučimo da li ćemo transfer raditi 3. dan ili 5. dan. Ako imamo 4 do 5 embriona isto kvaliteta, A klase dobrih embriona, tada odlučimo da ih kultivišemo do 5. dana, odnosno do blastociste. To je ta neka samoselekcija embriona i da kažem ta neka njihova prirodna moć da opstanu oni koji su najjači i koji imaju najveću šansu da daju trudnoću. Ukoliko imamo 1 do 3 embriona, ja lično volim 3. dan transfer iz prostog razloga što nauka pokazala da 1 do 5% embriona neće stići do blastociste u uslovima laboratorije, bez obzira koliko su kvalitetni kao naši, iz prostog razloga što nemaju taj jedan mali segment, odnosno telo majke i tu komunikaciju sa matericom kojima je nekima neophodna da opstanu. Tako da po oplodnji pacijenti treba da upamte da je već tada embrion ili genetski u redu ili nije i da to duže ili kraće čekanje apsolutno ne može da utiče na promenu njegovog genetskog statusa. Što se tiče PGS-a, odnosno preimplantacionog genetskog skrininga, kako se po novim nazivima zove PGT, odnosno preimplantacioni testing, to jeste metoda gde radimo biopsiju embriona na stadijumu 5. dan, znači uvek se čeka blastocista. Iz prostog razloga što na tom stadijumu već vidimo šta će biti buduća beba, odnosno plod, i već vidimo šta će biti placenta. Bioptira se ono što je placenta da ne bi ugrozili naravno biopsijom plod. Uzima se od preko 100 ćelija koliko već ima na tom stadijumu, uzimamo 5 do 8 ćelija i šaljemo na genetsko testiranje i već na nivou 5. dana embriona znamo da li imamo 46 hromozoma, da li je to zdrav plod ili nije. Nakon slanja uzorka u našu partner laboratoriju u inostranstvu i po dobijanju rezultata genetike, znamo tačno koji je embrion. Oni se naravno obeležavaju pod svojim brojem, nalaz se dobije pod tim brojem i samo zdrav embrion se odmrzava i koristi za embriotransfer. Pacijenti, bitno je da znaju da PGT, odnosno PGS, ne povećava stopu uspeha vantelesne, skraćuje vam put do dobijanja zdravog deteta. Iz prostog razloga što umesto 3 ili 4 vantelesne vi ćete ciljano raditi jednu sa transferom zdravog embriona, međutim ukoliko opet ne dođe do prihvatanja tog zdravog embriona od strane materice, neće doći do trudnoće. Znači ne postoji 100% garancija čak ni u tom postupku. Preporuke struke su svakako da i pored PGT testiranja, kada dođe do trudnoće, pacijentkinje svakako urade test iz krvi, prenatalni test iz krvi koji će da naravno proveri dobijeni rezultat, jer postoje neke stvari koje se zovu mozaicizmi, postoje određene stvari u samokorekciji blastociste u njenom razvoju i može doći do vrlo malih odstupanja, da ne kažem grešaka i u toj analizi, tako da uvek treba 2 puta proveriti ono što smo uradili.